Futoška kupusijada predstavlja jedinstvenu manifestaciju u Srbiji po tematici kojoj je posvećena mestu svog redovnog održavanja i bogatstvu mogućnosti koju pruža autohtona sorta kupusa kakva se uzgaja i prerađuje isključivo u Futogu. Ovogodišnja jubilarna kupusijada je u subotu 2. novembra u centru Futoga, a dan ranije osnovna škola Miroslav Antić je domaćin mini kupusijade. Ovogodišnja tema je Mikin domaćinski kupus. Program počinje u 12 časova, svako od prijavljenih ima nekih 3 minuta da prikaže šta zna, šta ume, a organizovali smo i 2 radionice, jedna je likovna radionica i sportski poligon. Naravno, takmičenje, svako će dobiti nagradu, neku zahvalnicu na kraju, a rezultat će biti u drugom planu. Škola Desanka Maksimović i ove godine učestvuje na 20. jubilarnoj kupusijadi. Mi učestvujemo i u mini kupusijadi, samim tim učestvujemo i u manifestaciji, kulturnoj manifestaciji kupusijada. Edukujemo učenike na taj način što pišu sastave, likovne radove. Glavni program počinje u subotu 2. novembra u 11 sati kada se organizuje takmičenje u kuvanju slatkog i kiselog kupusa kao i izbor najteže glavice futoškog kupusa. Mi se trudimo da program koji je koncipiran možda još tamo one prve ili druge futoške kupusijade zapravo samo nastavimo, a da ga obogaćujemo svake godine, pa je tako i ove. Koncept je isti od ranih jutarnjih časova, svi oni koji su proizvođači futoškog kupusa, majstori u kuvanju jela od kupusa, različiti izlagači, prijatelji naših suorganizatora koji se bave organskom proizvodnjom ili su članice određenih udruženja, proizvođača prirodne ili brendirane hrane, svi oni dolaze u ranim jutarnjim časovima u centar Futoga. Proizvođači su spremni za prodaju futoškog kupusa. Ovogodišnji rod je bio znatno bolji nego prethodnih godina. Futoški kupus možete potražiti na tezgama koje su obeležene uniformnim ceradama sa brojevima. U suorganizaciji sa kulturnim centrom, sa poljoprivrednom školom, osnovnim školama Desanka Maksimović Miroslav Antić, znači već godinama organizujemo ovu kupusijadu. Nadamo se da radimo dobar posao, svake godine je sve masovnija poseta. Sa tradicijom od preko 70 godina je suorganizator 20. kupusijade u Futogu koja će se održati 2. novembra i mi sa radošću se pripremamo za ovaj događaj. Inače, škola se bavi školovanjem kadrova poljoprivredne i veterinarske struke. Posetioci će moći uz pesmu i igru da uživaju u specijalitetima od kupusa, obiđu štandove izlagača, proizvođača, tradicionalnih proizvoda i kupe futoški kupus po povoljnim cenama. Čuvena sarma od futoškog kupusa moći će da se kupi po ceni od 80 do 100 dinara.